Pre ulaska u 5. sezonu reality show programa Zadruga, Dalila i Dejan Dragojević su pretežno zarađivali novac od YouTube-a. Njihove video zapise na ovoj platformi je redovno gledalo 90.000 pratilaca, a ukupan broj pregleda prešao je 24 miliona, što je znak da su itekako imali finansijske koristi od svog kanala. Međutim, kada su rešili da stave tačku na brak, svima je postalo jasno da će ovaj kanal postati neaktivan ili da će ga preuzeti jedno od njih dvoje po napuštanju realitija. Da će to vrlo verovatno biti Dalila pokazao je i potez Dejanove podrške koja mu je otvorila novi YouTube kanal i postavila prvi video zapis vezan za njegovo učešće u realitiju, a da se zaključi da će sav novac od pregleda ići upravo njemu, kao i da će on nastaviti da snima kada više ne bude bio na imanju u Šimanovcima. Njegova majka, Biljana Dragojević i brat David su pozvali obožavaoce da zaprate Dejanov novi YouTube kanal, te su na taj način dali svoj doprinos budućem biznisu svog sina, odnosno brata.